predsjednik Joseph Biden izvodi tajnu operaciju u Ukrajini koja je u suprotnosti sa Ustavom SAD, napisao je bivši sudija Vrhovnog suda New Jerseya Andrew Napolitano u tekstu za Washington Post. Neka oprema koja je isporučena toliko je komplikovana za upotrebu da američki vojnici moraju lično da dolaze u Ukrajinu i obučavaju ukrajinske oružane snage, rekao je on. Prema rečima Napolitana, tajno prisustvo Amerikanaca predstavlja određene poteškoće. Instruktori su obučeni u civilno odelo, tako da je nemoguće govoriti o nekoj vrsti službene operacije. Istovremeno, ruske trupe mogu pucati na njih ili ih optužiti da špioniraju za Ukrajinu. Slična situacija je bila i u Vijetnamu i označila početak katastrofe, podsjetio je bivši sudija. Ustav jasno kaže da Kongres ne može da finansira rat u koji učestvuju Amerikanci, a koji on nije objavio, naglasio je Napolitano. Bez obzira kakvu opremu isporuče SAD, ukrajinske trupe neće moći da ostvare prednost na bojnom polju zbog nadmoći ruske vojske, zaključio je Napolitano. Thank you.